Redovna sednica Skupštine akcionarskog društva TIGAR-PIROT bit će određena 22. juna u Pirotu, u Velikoj sali upravne zgrade u sedištu društva sa početkom u 12. sati. Za sednicu je predviđen dnevni red u kome stoji donošenje odluke o usvajanju finansijskog izveštaja TIGAR-AD-PIROT za 2015. godinu i izveštaj u vezi sa finansijskim izveštajem, izveštaj izvršnog odbora o poslovanju, izveštaj Nadzornog odbora i izveštaj Revizora. Predviđeno je donošenje odluke o usvajanju konsolidovanog finansijskog izveštaja Tigra AD Pirot za 2015. godinu i izveštaju u vezi sa konsolidovanim finansijskim izveštajem kao i izveštaj izvršnog odbora o poslovanju, izveštaj nadzornog odbora i izveštaj revizora. Predviđeno je i donošenje odluke o izboru revizora za 2016. godinu, izmene i dopune statuta Tigra AD, kao i imenovanje člana nadzornog odbora Tigra AD Pirot. Pravo učešće u radu sednice imaju lica koja su akcionari društva na 10 dana pre dana održavanja sednice prema spisku akcionara utvrđenom na osnovu izvoda iz Jedinstvene evidencije akcionara Centralnog registra na dan akcionara 12. juna 2016. godine.